Svaka žrtva ima svoje ime i svaka zaslužuje poštovanje, poručuju pripadnici Međureligijskog vijeća Bosne i Hercegovine. U to ime četiri vjerska poglavara odlučila su odati počast svim žrtvama bez obzira na njihovu vjersku i nacionalnu pripadnost. Krenuli su od Kazana, gdje je tokom rata ubijeno i u jamu bačen i dalje nepoznat broj ljudi, većinom Srba. Zatim Križančevo selo, mjesto gdje su u decembru 1993. godine pripadnici armije usmrtili 70 vojnika Hrvatskog vijeća obrane i civila. Delegacija je posjetila i Krušice, gdje su tokom Drugog svjetskog rata nalazio koncentracioni logor u kojem su zatvarani Jevreji, Srbi i drugi antifašisti. Obilazak je završen na Koričanskim stijenama na Vlašiću, mjestu gdje su u augustu 1992. godine pripadnici policije Republike Srpske usmrtili veliki broj civila Bošnjaka. Da pokažemo taj put kojim treba da idemo, to je put praštanja i put poštovanja drugoga. Ako ne budemo to imali, onda nećemo moći očekivati da nas iko poštuje. Na određen način želimo da damo poruku da je ovdje život sasvim moguć, da pomirenje je moguće, gledano sa aspekta vjere i naukovanja kad je u pitanju nebesko kazivanje, načina života na ovim prostorima. Prije svega, ja bih rekao, hrabar korak naših vjerskih velikodostojnika, što su oni, da tako kažem, pioniri u ovom suočavanju stvarno sa ratnim tragedijama na samim mjestima stradanja. Izuzetno smo ponosni i mi iz male jevrejske zajednice, ali i Međureligijsko vijeće kao organizacija na ovaj čin koji zaista ukazuje na jednu stvar koja se dešava u našem društvu, a to je osjećaj poštivanja samo za žrtve svog naroda. Pa rekla bih prije svega da je ovo istorijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Priznanje, osuda, sjećanje na nevine žrtve, stradanja u ratovima evo, koji su iza nas, pokazuju da je potrebno da radimo na pomirenju, suživotu i da prije svega stvaramo uslove u Bosni i Hercegovini za priznavanje svih onih koji su nevino stradali.